Predsjednik Srbije Boris Tadić izjavio je da Srbija ima obavezu da usvoji rezoluciju o Srebrenici, navodeći da govori o odluci međunarodnih pravnih institucija. Govoreći na ambasadorskoj konferenciji u Beogradu, Tadić je rekao da također treba usvojiti i rezolucije o svim drugim zločinima jer je to uslov za pomirenje u regionu. Predsjednik Srbije rekao je da Dejtonski mirovni sporazum predstavlja okvir saradnje njegove zemlje sa Bosnom i Hercegovinom. Naglašavam razorno dejstvo 90. godina i ratova koji su se tada desili. To su bile ogromne političke greške koje su rezultirale zločinima na svim stranama, poremećenim odnosima među ljudima, unutar porodica, među nacijama. I taj problem 90. godina mora biti prevaziđen. Naša spoljna politika mora dati doprinos prevazilaženju tog problema naših odnosa sa Bosnom i Hercegovinom. Imali smo veliki napredak u odnosima s Bosnom i Hercegovinom, razmenu zvaničnih poseta, supstancijalnu saradnju u domenu ekonomije i kulture. Danas se otvaraju perspektive saradnje u oblasti energetike, u oblasti privrede, imamo investicije na obe strane.